Povoljne vremenske prilike u proteklom periodu pogodovale su razvoju i pojavi glodara u ozim usima, pšenice, ječma i lucerištima, objavljeno na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Neobičajno toplo suvo vreme karakteristika je protekle sedmice. Srednje dnevne temperature vazduha bile su iznad proseka i kretale su se od 1 stepen na planinama do 8 stepeni u Banatu. Odstupanja srednjih dnevnih temperatura bile su od 1 stepen u Timočkoj krajini do 7 stepeni u Banatu. Inače, obilaskom useva pšenice i lucerke kao i voćnjacima registrovana su oštećenja od poljskog miša i poljske voluharice. U toku zime lucerka i strna žita predstavljaju važan izvor hrane za sitne glodare. Pored toga, njihove povećane brojnosti doprinosi i povoljni vremenski uslovi u proteklom periodu. Nema padavina kako bi voda poplavila te njihova staništa i skloništa, pa stručnjaci preporučuju da se svakodnevno obilaze polja, da se ubacuju određeni mamci i preparati u rupe, ali isto tako i da se rupe zatrpavaju kako ne bi došlo do trovanja drugih životinja u polju. Znači, neophodno je obilaziti polja, obilaziti vinograde i voćnjake, ukoliko se primete takva oštećenja, potražiti rupe, otvoriti ih, staviti u njih određene mamke i preparate i zatvoriti kako ne bi došlo da stradaju druge životinje. Inače, ozimim usevima iz optimalnih i kasnijih rokova setve prijaju aktuelni agrometeorološki uslovi kako bi se što bolje pripremili za mirovanje i predstojeći zimski period. Toplo i suvo vreme omogućavalo je i radove na dubokoj zimskoj pripremi zemljišta za prolećnu setvu uz đubljenje stajskim ili mineralnim đubrivima. Inače, ovako vreme prinosi razvoju pacova i drugih životinja i zabeležena je jedna pojava trihinele u Novim Karlovcima tokom prošle nedelje i na to treba obratiti posebnu pažnju, vršiti i konsultovati se sa stručnjacima, deratizaciju, jer jedino je to put i način iskorenjivanja ove pošasti i ove bolesti.